specijalističke informatičke obuke, 19 njih, tipa Java programiranje, web aplikacije, NET i PHP programiranje itd. Bitno je napomenuti da jedan kandidat može da se prijavi samo za jednu obuku i samo sa jednom mail adresom, odnosno ukoliko se veći broj kandidata prijavi sa jednom mail adresom, smatraće se da su njihove prijave ništavne. S obzirom da u našem gradu neće biti organizovana obuka, ali tu je Niš, snosit će se troškovi prevoza u iznosu do 10.000 dinara ukoliko se dostavi validna dokumentacija i dokazi o prevozu. Inače, početak obuke planiran je za septembar mesec. Fond časova je u rasponu od 250 do 400 i prakse kod poslodavca u trajanju od 20 radnih dana, odnosno 80 do 160 časova. Naime, izvođač obuke je u obavezi da za 50% polaznika obezbedi praksu kod poslodavca. Inače, uslovi za uključivanje na obuku jesu da je pre svega lice sa evidencije nacionalne službe, da ima status nezaposlenog lica, da ima najmanje srednju školu u četvorogodišnjem trajanju, da ima znanje engleskog jezika najmanje na A2 nivou i da se služi računarima.